Iz specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Jovan Bulajić u Brezoviku ističu da sistem organizacije po instrukcijama Nacionalnog koordinacionog tima za zarazne bolesti u njihovoj ustanovi funkcioniše već odavno. Prema riječima direktorice Gordane Reljić, preduzeli su sve potrebne pripreme za potencijalnu pojavu koronavirusa u našem gradu. Specijalna bolnica za plućne bolesti Brezovik je spremna da dočeka tu infekciju. Mi imamo specijalni način rada, znači što se tiče kadrovskih pitanja, svi ljekari su na raspolaganju i sestre. Što se tiče lijekova koji su potrebni, također imamo sve. Zaštitna oprema i za naše radnike, ljekari i sestre, za pojedine pacijente također i to imamo. Direktorica Gordana Reljić u razgovoru za našu televiziju ukazala je na dobre kadrovske i tehničke kapacitete bolnice u Brezoviku. Odvojili su poseban objekat za pregledanje, dijagnostiku i observaciju rizičnih pacijenata. Uz to, pacijentima sa simptomima koronavirusa 24 sata na raspolaganju su dežurne sestre i ljekari. Napravili smo koncepciju kako postupati sa ljudima koji se šalju kod nas, a koji su u toj rizičnoj grupi. Vi sami znate da su to ljudi koji su sa povišenim telesnim temperaturama, sa maloksulošću, bolim uzlobovima, znači jednom netipičnom kliničkom slikom, koja možda liči na prehladu, možda liči na virus gripa. Mi također sad imamo jednu gripoznu infekciju, tako da određen broj pacijenata dolazi kod nas iz tih razloga. Kod nas je prema doktrini medicinskoj, znači odvojen put pacijenata koji nisu febrilni od febrilnih. U sklopu toga mi smo odvojili poseban objekat koji služi za pregledanje, dijagnostiku i observaciju rizičnih pacijenata. Što se tiče kapaciteta, kompletna jedna zgrada, paviljon, je oslobođena za potencijalne pacijente, jer postoji 40 kreveta koje trenutno imamo na raspolaganju. Ako bi u najgorem slučaju trebalo više, to ćemo obezbijediti. Znači, kompletna sve ostale aktivnosti smo preduzeli. Osim uobičajenog radnog vremena, imamo 24 sata dežurnog ljekara i sestru koji rade samo za prijem i pregled pacijenata sa tom simptomatologijom. U svakodnevnom su kontaktu sa pacijentima sa registrovanim hroničnim oboljenjima s obzirom na to da su oni detektovani kao najrizičnija grupa. Mi smo organizovali za naše pacijente u specijalnoj bolnici Brezovik, pošto su to hroničari čitave Crne Gore i oni imaju svoje ljekare. Znači, komunikacija sa njima traje godinama, imamo njihove telefonske brojeve, oni imaju naše brojeve na koje mogu da pozovu svoje ljekare da se konsultuju ako dođe do promjene u zdravstvenom stanju, da li doći, da li se predati, da li doći da se ostane u bolnicu, tako da smo na taj način uspjeli da malo tu frekvencu primanja pacijenata smanjimo, jer kod hroničnih bolesnika uvijek imate opasnost mnogo veću za infekciju i odobiljanje koronavirusa nego kod zdravih ljudi. Iz bolnice u Brezoviku ukazali su na dobru saradnju sa kliničkim centrom Crne Gore, a kao član koordinacionog tima opštine Nikšić, doktorica Reljić svjedoči i o odličnoj koordinaciji i načinu organizacije svih nadležnih institucija u našem gradu, zbog čega je, kako ističe, uvjerena u pozitivan ishod svih preduzetih mjera.